Ovo su vesti televizije 4S, ja sam Bratislav Lekić i da na početku pogledamo pregled događaja koji su obeležili ovaj dan. U Bojniku danas održana 24. sednica Skupštine opštine. U Leskovcu potpisani ugovori za projekte iz oblasti javnog informisanja. Pripadnici MUP-a tokom vikenda i prvomajskih praznika pojačat će kontrolu u saobraćaju. U Bojniku je danas održana 24. sednica Skupštine opštine. Na ovoj sednici razmotren je predlog odluke o prvoj izmeni i dopuni odluke o budžetu opštine Bojnik za 2023. godinu. Kako je u obrazloženju kazao Aleksandar Nastić, ovlašćeno lice opštinske uprave, razlog za rebalans budžeta u ovoj godini je povećanje namenskih sredstava na prihodnoj strani, a na osnovu dobijenih sredstava pojedinih ministarstava za realizaciju razvojnih projekata i zbog preraspodele sredstava kako na prihodnoj, tako i na rashodnoj strani. On je dodao da je budžet opštine Bojnik za ovu godinu bio projektovan na iznos od 704 miliona i 305 hiljada dinara i da je ovim predlogom iznos od 706 miliona i 300 hiljada dinara, što predstavlja povećanje od 0,28%. Prioritet u rebalansu imaće socijalni i infrastrukturni projekti koji će biti finansirani putem sredstava ministarstava i transferima. Ukupni prihodi se povećavaju za namenska sredstva koja iznose 25.000 dinara, to su tekući namenski transferi po rešenju o isplati novčane pomoći Komesarijata za izbjeglice i migracije Republike Srbije. Zatim za 7 miliona dinara, to su sredstva koje smo dobili od kabineta ministra bez portfelja zaduženog za unapređenje razvoja nedovoljno razvijenih opština na teritoriji Republike Srbije za energetsku efikasnost, odnosno za rekonstrukciju zgrada opštinske uprave u Bojniku. I iznos od 36.408.655 dinara koja dobijamo od Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture za realizaciju projekta izgradnje amfiteatra na platovu kod sportske hale u Bojniku u cilju razvoja turističko-kulturnog kapaciteta i to je treća završna faza. Nastić je posebno podvukao važnost sredstava resornih ministarstava koja se odnose na rekonstrukciju uprave opštinske zgrade u Bojniku, realizaciju izgradnje zvonika crkve Svetog Nikole, završetak amfiteatra, mosta i propratnih ulica, čime će se zaokružiti projekat uređenja užeg gradskog jezgra. Što se tiče rashoda, odnosno projekata koji su planirani sada po predlogu o rebalansu, izgradnja zvonika u Bojniku sa 4 miliona povećavamo na 10 miliona dinara kako bismo realizovali taj projekat do kraja ove godine. Plato ispred sportske hale uvećava se za 36 miliona dinara, to su namenska sredstva koja dobijamo od ministarstva bez portfelja zaduženog za razvoj nedovoljno razvijenih opština na teritoriji Republike Srbije i rekonstrukcija zgrade opštinske uprave u Bojniku, dobijamo 7 miliona i još 7 miliona i 200 je učešće opštine Bojnika. Postoji i još jedan projekat, to je rekonstrukcija Pustorečke ulice u dužini, čini mi se, od 106 metara, kako bismo završetkom mosta uspeli da spojimo taj novi most sa već postojećom ulicom Vuka Karadžića koja je rekonstruisana u projektu izgradnje amfiteatra ispred sportske hale u Bojniku. Na sednici je usvojena i odluka o izmenama kadrovskog plana opštine i opštinskog pravobranilaštva opštine Bojnik za 2023. godinu. Odbornici su razmotrili i usvojili predlog odluke o izradi plana detaljne regulacije prijemni i predajni centar Radan u opštini Bojnik. Za ovaj plan predsednik Skupštine opštine Dragiša Dimitrijević kazao je da se radi o unapređenju telekomunikacioni i sveukupne infrastrukture u skladu sa planom države Srbije. Odbornici Skupštine opštine Bojnik na današnjem zasedanju odobrili su povećanje cene komunalnih usluga za 18%. Kako je na današnjoj sednici Skupštine opštine Bojnik rekao direktor javno-komunalnog preduzeća Jedinstvo Dragan Ljubenović, poskupljenje usluga usledilo je zbog povećanja cena svih energenata na tržištu i da je preduzeće moralo da se uklopi u celokupnu finansijsku konstrukciju kako bi nastavilo sa normalnim funkcionisanjem. U cenovniku koji je ovde stavljen na dnevnom redu
došlo je do povećanja cena komunalnih usluga i drugih usluga koje pruža ovo javno preduzeće za 18% u odnosu na prethodnu godinu. Do povećanja cena je došlo, znati sami, zbog povećanja svih cena na tržištu, pre svega nafte i derivata, tako da bi se uklopili u finansijsku konstrukciju, morali smo da pribegnemo povećanju cena. I pored ovog povećanja, cene usluga Bojničkog javnokomunalnog preduzeća su među najnižima u zemlji, jer se uzela u obzir i socijalna karta stanovnika ove opštine, a po stavkama koje su iznete nisu poskupele pojedine usluge. U Leskovcu potpisani ugovori za projekte iz oblasti javnog informisanja. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović danas je sa predstavnicima medijskih kuća potpisao ugovore za sufinansiranje projekata iz oblasti javnog informisanja. Ove godine komisija je odobrila sufinansiranje 27 projekata, a u budžetu grada Leskovca za tu namenu opredeljena je suma u iznosu od 40 miliona dinara. Pre potpisivanja i uručivanja ugovora, gradonačelnik Cvetanović je kazao da mediji imaju izuzetan značaj u svakodnevnom životu, ulogu da oblikuju društvo, ukazuju na greške i nepravilnosti, promovišu pozitivne vrednosti i primere i skreću pažnju na sve ono što je gradu neophodno. Mediji imaju izuzetan značaj u svakodnevnom životu. Vi imate ulogu da edukujete društvo, ukazujete na greške i nepravilnosti, promovišete pozitivne vrednosti i primere i skrećete pažnju na sve ono što je našim sugrađanima važno. Slobodni nezavisni mediji su ključ snažne demokratije, informisanog društva, pokazatelj razvijenosti, a dužnost rukovodioca lokalnih samouprava i republike da sve navedeno obezbedi. Sufinansiranje projekata iz oblasti javnog informisanja je način da se građanima obezbede bolje izveštavanje o različitim temama putem privrednog razvoja, kulture, zdravstva, sporta, ekologije, socijalne zaštite, nacionalnih manjina. Kako bi isti bili što kvalitetniji i tema bila adekvatno obrađena, kao što znate, za ovu godinu smo povećali sumu za finansiranje navedenih projekata od 30 miliona na 40 miliona dinara. Ove godine sufinansiranje je odobreno za 27 projekata. Prateći sve aktivnosti lokalne samouprave, većina vas je upoznata sa izdvajanjima, ulaganjima i projektima koji se realizuju u našem gradu. Ana Jovanović, glavni i odgovorni urednik televizije Leskovac, govorila je o važnosti medija koji čuvaju snimke koji predstavljaju ostavštinu za budućnost. Naime, nedavno 12. aprila, kada je obeležena godišnjica bombardovanja voza u Grdelici, mene su zvali predstavnici većih televizija, nacionalnih televizija, sa jednom molbom da im ustupimo snimke televizije Leskovac, čija je ekipa, kao prva medijska ekipa, stigla na mesto tog događaja neposredno nakon što je taj voz bombardovan. I to samo govori o tome koliko je televizija Leskovac u tom trenutku bila značajan i moćan mediji. Ono što se nakon toga desilo, negde je uticalo na to da televizije na lokalu izgube taj svoj značaj, nažalost, dakle tu imamo to finansiranje, promena vlasničke strukture i taj odnos između radija, portala i televizije. Neko bi možda rekao i delimično je u pravu da su tu portali zbog te brzine preuzeli primat, međutim, svakako je važno da se pomeni, i to su rekli mnogo učeni ljudi od mene, da snimak ima najveći efekat na ljude u odnosu na pisanu reč. Gradonačelnik je najavio isplatu prve rate za deo navedenih projekata u toku današnjeg dana u iznosu od 9.312.000 dinara, odnosno za medijske kuće koje su dostavile brojeve računa, i dodao da će prva rata za ostale projekte biti isplaćena nakon praznika kada se kompletira sva neophodna dokumentacija. Goran Cvetanović ponovo je izabran za predsednika gradskog odbora Srpske napredne stranke u Leskovcu.
Na petoj skupštini gradskog odbora Srpske napredne stranke Leskovac Goran Cvetanović ponovo izabran za predsednika pomenutog odbora. Poverenje da ponovo vodi Leskovački gradski odbor naprednjaka predsedniku Cvetanoviću dalo je 356 delegata koliko je prisustvovalo izbornoj skupštini, a koje je u prethodnom periodu izabralo 75 mesnih odbora, u čijem radu je učestvovalo preko 20.000 članova. Skupštini je prisustvovao potpredsednik izvršnog odbora Srpske napredne stranke Dragan Stevanović. Pre tačke koje se odnosila na izbor predsednika gradskog odbora SNS-a Leskovac, Cvetanović je dao izveštaj o radu odbora u prethodnom periodu. Dotakao se brojnih akcija koje gradski odbor organizovao u saradnji sa savetima poput podele SNS informatora, brojnih humanitarnih akcija za koje članovi sami prikupljaju sredstva, uređenja javnih površina, aktivnosti vezanih za kulturu, sport, zdravstvo, obrazovanje, informisanje, akcije foruma žena i odborničke grupe. Podsjetio je na skupove kojima je Leskovački odbor bio domaćin 14. rođendana Srpske napredne stranke i miting u sklopu poslednje predizborne kampanje. Pored članstva, predstavnici gradskog odbora Srpske napredne stranke u Leskovcu razgovaraju sa zainteresovanim građanima kako u prostorima stranke, tako i na terenu. Stalo nam je da naši sugrađani budu informisani o svim našim aktivnostima. Sa tim ciljem konstantno prezentujemo sve ono što radimo. Transparentni smo i smatramo da je važno da javnost bude upoznata sa svim što je Srpska napredna stranka u svom mandatu uradila, radi, ali i šta će da uradi u budućnosti. Konstantno organizujemo podelu stranačkog lista SNS informatora u kojem se mogu pročitati sve aktivnosti našeg predsednika Aleksandra Vučića, rukovodećih ljudi u stranci na republičkom nivou. Organizacija podela informatora sprovodi Unija mladih. Ova grupacija podržava i pomaže sve stranačke aktivnosti i oni su i naša sadašnjost i naša budućnost. Za sve omladince koji podržavaju ideologiju naše partije, otvoren je omladinski klub. Na ovoj sednici potvrđen je i izbor delegata za Skupštinu Srpske napredne stranke u Beogradu. Leskovac broji 80 delegata. Nakon ponovnog izbora za predsednika gradskog odbora SNS-a Leskovac, dr. Goran Cvetanović se zahvalio na datom poverenju, uz mnogo emocija je poručio da će nastaviti sa posvećenim radom. Ne mogu da opišem koliko sam ponosan i srećan, što se ponovo pružili ste mi jednoglasnu podršku i izabrali me za predsednika gradskog odbora Srpske napredne stranke Leskovac. Trudit ću se da datom i poverenje potpuno opravdam. Na ovom mestu ću, kao i do sada, biti tu za sve vas i za sve naše sugrađane, i za probleme i za radost, jer mi smo jedna velika porodica i nastavit ćemo da budemo složni i jedinstveni. Srpska napredna stranka će ove godine proslaviti 15 godina rada i postojanja. Za deceniju i po trajanja pokazali smo da se zalažemo za napredak, boljitak i prosperitet. Srpska napredna stranka će ove godine proslaviti 15 godina postojanja. Za deceniju i po trajanja pokazali smo da se zalažemo za napredak, boljitak i prosperitet, zaključio je Cvetanović. Osnovna škola Slavko Zlatanović u Miroševcu proslavila je 104 godine svog uspešnog postojanja i rada. Osnovna škola Slavko Zlatanović u Miroševcu danas je uz priredbu obeležila 104 godine postojanja i rada. Tim povodom član gradskog veća zadužen za oblast obrazovanja, magistar Brankica Stamenković, posetila je školu i čestitala godišnjicu. Toliko godina postojanja svedoči da se na ovom prostoru predano radilo na polju obrazovanja i da smo svi ponosni na to što su meštani Vučijanskog kraja shvatili važnost obrazovanja još pre više od jednog veka. I dan danas negujemo ono što je nama najbitnije, a to je pismenost i obrazovanje, i zato težimo da na tom polju svakog dana budemo sve bolji i uspešniji, rekla je Stamenkovićeva i podsjetila na činjenicu da je ova škola 2019. godine dobila oktobarsku nagradu grada Leskovca i poželela zaposlenima u njoj još više uspeha u budućnosti. Direktor ove vaspitno-obrazovne ustanove Bratislav Stanković podelio je zahvalnice najboljim učenicima i nastavnicima, gradonačelniku Leskovca Goranu Cvetanoviću, magistru Brankici Stamenković, i zahvalio se na podršci i ulaganjima u njihovu školu. Proslavi 104. rođendana prisustvovao je i Žarko Bogatinović, član gradskog veća.
Tokom predstojećeg vikenda i prvomajskih praznika, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova pojačat će kontrolu saobraćaja na putevima. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu tokom vikenda i prvomajskih praznika sprovodit će mere pojačane kontrole sa posebnim akcentom na otkrivanju i sankcionisanju prekršaja upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci i prekoračenja brzine, nekorišćenja sigurnosnih pojasa i drugih prekršaja. Cilj pojačane kontrole je povećanje bezbednosti svih učesnika u saobraćaju tokom praznika, kada se na svim putnim pravcima očekuje i pojačan intenzitet. Apelujemo na sve učesnike u saobraćaju da praznike provedu odgovorno i da poštuju saobraćajne propise kako bi sačuvali svoj život i život drugih učesnika u saobraćaju. Narednih dana, kako kažu meteorolozi, očekuje nas promenljivo vreme. Sutra promenljivo, oblačno i nestabilno vreme, povremeno sa kišom i lokalnim pljuskovima uz grmljavinu. Najniža temperatura od 4 do 11, najviša dnevna od 17 do 21 stepen. U nedelju promenljivo, oblačno i nestabilno vreme, ponegde sa kratkotrajnim pljuskovima uz grmljavinu. Vetar slab, promenljivog pravca. Najniža temperatura od 6 do 11, najviša dnevna od 18 do 21 stepen. Na kraju vesti još jedno podsjećanje na najvažnije događaje dana. U Bojniku danas održana 24. sednica Skupštine opštine. U Leskovcu potpisani ugovori za projekte iz oblasti javnog informisanja. Pripadnici MUP-a tokom vikenda i prvomajskih praznika pojačat će kontrolu u saobraćaju. Pratili ste vesti televizije 4S. Naše vesti možete pogledati i na sajtu televizije 4S, društvenim mrežama i YouTube kanalu. Poželeću vam prijatno večer.